Eselamu alejkum i dobroveče, vrijeme za Info IC. Evo što možete pogledati u prvom dijelu emisije. Požar na lokalitetu Crni vrh pod kontrolom. U kaknju moguće redukcije vode neophodno smanjiti potrošnju. Uposlenima u zdravstvu znatno uvećane plate i poboljšani uslovi rada. Gradovima i općinama u Zeničko-Dobojskom kantonu doznačeno 2.869.314 konvertibilnih maraka. UNDP u Bosni i Hercegovini i vlada Zeničko-Dobojskog kantona ulažu 1.000.000 konvertibilnih maraka u rekonstrukciju 20 škola u Zeničko-Dobojskom kantonu. Požar na lokalitetu Crni vrh pod kontrolom je. Pripadnici profesionalne vatrogasne jedinice Kakanj i radnici Šumarije uspjeli su spriječiti širenje požara, a intervenisali su i helikopteri oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Stanje na požarištu Crni vrh stabilno je. Tokom protekla dva dana požar je lokalizovan i stavljen pod kontrolu. Zahvaljujući intervencijama profesionalne vatrogasne jedinice Kakanj i angažmanu radnika Šumarije Kakanj koji su građevinskim mašinama izvršili prosjek čime je zaustavljeno širenje požara. Za gašenje su bile neophodne intervencije iz zraka. Helikopteri oružanih snaga Bosne i Hercegovine jučer i danas djelovali su na centralnom i rubnim područjima požarišta. Danas možemo izraziti zadovoljstvo stanjem na požarištu Crni vrh. Požar je lokalizovan i okružen već dva dana, ali evo i angažmano helikoptera oružanih snaga koji su dejstvovali juče u predvečernjim satima, jutro već od 6.30 do 8.30 sati sa dva helikoptera. Stanje se dosta popravilo u centralnim i rubnim dijelovima gdje je još bilo žarišta, uspjeli su da saniraju. Požarište čija linija prelazi 2,5 km i dalje je pod stalnim nadzorom radnika Šumarije Kakanj koji su spremni za eventualne intervencije. Mi dnevno imamo isto gore dežure koji dežuraju na terenu ekipa i u slučaju nečega mi pristupamo. Znači, požar je naš lokalizovan, znači govorimo na ovom kakanjskom šumskom prirodnom području koje je zahvatilo oko 60 hektara, ali imamo tamo dio Zavidovićkog koji još gori i to će se teško ugasiti bez kiši. Znači, i u nas je unutra gori još Panjevi, znači to se ne može ugasiti, to će sve biti do prve kiše. Štete nastale ovim požarom po šumski fond te biljni i životinski svijet na ovom području tek će se zbrajati. Zbog prekomjerne potrošnje i niskih zaliha vode u kaknju su već od vikenda moguće redukcije vode. Naime, ukoliko se u naredna 3 do 4 dana drastično ne smanji potrošnja vode iz gradske vodovodne mreže, redukcije će neminovno biti uvedene tokom predstojećeg vikenda ili početkom sljedeće sedmice, upozoreno je iz javnog preduzeća Vodokom Kakanj. Visoke temperature i suša koje su pogodile Bosnu i Hercegovinu i građanima Kaknja prave brojne probleme. Nedostatak pitke vode jedan je od trenutno gorućih problema naše lokalne zajednice. Neracionalno trošenje vode dok traju ekstremne vrućine od strane neodgovornih građana dodatno usložnjava i onako tešku situaciju. A situacija je, poručuju iz javnog preduzeća Vodokom, krajnje ozbiljna. Javno preduzeće Vodokom Kakanj je jutros svim medijima na području općine Kakanj poslalo putem medija, dakle iz općine Kakanj, poslalo posljednje upozorenje ili posljednji apel pred uvođenje redukcije našim korisnicima da racionalno koriste vodne resurse koje imamo. To će podrazumijevati zabranu sapiranje dvorišta, punjenje bazena, zaljevanje plastenika i ostalih površina koje zaljevaju naši građani vodom, što nam predstavlja ogroman problem u ovom trenutku, jer u ovom trenutku više trošimo vodu nego što smo u mogućnosti da je proizvedemo. Ukoliko se u naredna 2 ili 3 dana potrošnja vode ne svede na razumnu mjeru, početkom vikenda vrlo vjerovatno bit će uvedene redukcije za sve korisnike na vodovodnom sistemu. Naravno da je to posljednja opcija, naravno da želimo izbjeći
tu opciju, ali ona u ovom trenutku, ukoliko naši građani posebno u individualnim stambenim objektima ne shvate ozbiljnost, krajnju ozbiljnost ove situacije i ne uvedu mjere štednje prilikom korištenja vodnih resursa iz vodovodne mreže u kaknju, dakle, za posljedicu ćemo imati već početkom vikenda onu neželjenu redukciju koju po svaku cijenu evo želimo da izbjegnemo. Dakle, posljednji apel svim našim korisnicima, štedite vodu kako bi je imali u narednom periodu. Općinska inspekcija poziva građane da prijave slučajeve nerazumnog korištenja vode, a istovremeno će i inspekcija svakodnevno obilaziti teren. Protekle sedmice potpisani su kolektivni ugovori s predstavnicima Sindikata doktora medicine i stomatologije Zeničko-dobojskog kantona te Sindikata radnika u zdravstvu Zeničko-dobojskog kantona. Ugovori će biti na snazi narednih 18 mjeseci. Novim su ugovorima znatno povećane primanje zdravstvenih radnika, a vlada Zeničko-dobojskog kantona je istaknuto je prilikom potpisivanja ugovora opredjeljena da u kontinuitetu poboljšava status zdravstvenih radnika i jača zdravstveni sistem u Zeničko-dobojskom kantonu. Od početka pregovora ističem da je jako bitno, odnosno razumijem zahtjeve radnika zaposlenih u zdravstvu i zdravstvenih radnika, te da smo shodno tome i postavili se tako da je došlo do zajedničkog jezika, da je došlo do povećanja koeficijenata, boljih uslova na radu i da se osigura neodlazak i ljekara i zdravstvenih radnika van države BiH. Vlada Zeničko-dobojskog kantona, kao što smo i rekli na početku, opredijeljena dakle da u oblasti zdravstva damo puni fokus, to jest da maksimalnu pažnju postavimo u okviru položaja materijalnog statusa zdravstvenih radnika, što svjedoči i ovaj kolektivni ugovor. Mi smo na početku ove godine potpisali kolektivne ugovore u oblasti obrazovanja, u oblasti državnih službenika, kao i sa predstavnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, i tu smo imali značajno povećanje i što je logičan slijed da se ovo desi u okviru zdravstva. Ovo je vrlo važno povećanje, ono što je jako važno istaći da u ovom momentu smo možda i prvi u Federaciji Bosne i Hercegovine s aspekta materijalnog statusa uposlenika u zdravstvu. Zadovoljstvo zbog postignutog dogovora izrazili su i sindikalni predstavnici, a predsjednik Sindikata doktora medicine i stomatologije na području Zeničko-dobojskog kantona istakao je kako su zadovoljni ne samo zbog povećanja plata, nego i zbog rješavanja bitnih pitanja koja su ovim ugovorom na odgovarajući način riješena. U ovom procesu je drugi model korišten. Mijenjani su koeficijenti, a cilj je bio da radnici sa manjim primanjima dobiju značajnija povećanja. Tako da to je bio cilj i postignut je, i nadam se da će ljudi sa manjim primanjima biti značajno zadovoljniji nego sa prethodnim kolektivnim ugovorima. Direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja Zeničko-dobojskog kantona istakao je kako je opredjeljenje i intencija Zavoda bilo da se poboljša materijalni status zaposlenih u zdravstvu. Mi ćemo ponovo u narednom periodu, a to je iza nove godine, možda mart, april, sjet sa njima, vidjeti šta možemo dalje učiniti kako bi ovaj kontinuitet nastavili u cilju ovog interesa. Pored navedenog, i ostali segmenti kad se tiče opremanja zdravstvenog sektora, posebno ću naglasiti informatizacije koja ima jednu dimenziju koja ne treba ići u tom smjeru, da se i u tom dijelu sjede i dogovori konkretno, jasno i glasno šta su to interesi zdravstvenog sektora na području Zeničkog kantona. Potpisanim kolektivnim ugovorima ljekarima i stomatolozima plata je uvećana za oko 15, a medicinskim tehničarima i drugom tehničkom osoblju u zdravstvu plate su uvećane za oko 20%. Za realizaciju kapitalnih projekata drugim nivoima vlasti iz oblasti cestovne infrastrukture putem Ministarstva za prostorno uređenje, promet, komunikacije i zaštitu okoline Zeničko-dobojskog kantona, ove su godine opredjeljena sredstva u ukupnom iznosu od 2.869.314 konvertibilnih maraka. Općini Kakanj sredstva su dodijeljena za rekonstrukciju ceste Vrheblje-Jehice u iznosu od 169.261 konvertibilnu marku, te izgradnju trotoara uz regionalnu cestu R466 i 445 u iznosu od 79.334 konvertibilne marke.
Sredstva su isplaćena u skladu sa odlukom vlade koja je donesena na prijedlog Ministarstva za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline, a nakon donošenja programa utroška budžetskih sredstava i provedenog javnog poziva za realizaciju kapitalnih projekata koji uključuju rekonstrukciju i sanaciju cestovne infrastrukture prema značajnim turističkim mjestima, povećanje sigurnosti kretanja pješaka u saobraćaju te otklanjanje arhitektonskih barijera radi i poboljšanje pristupačnosti za invalidna lica. Imamo jako puno projekata, dakle, one se odnose i na privredne djelatnosti, ali i neke druge koje opštine smatraju svojim prioritetom. U tom smislu vodimo računa da to bude ravnomjerno raspodeljeno za područje cijelog kantona prema opštinama koje imaju faktički sve pravo aplicirati u odnosu na broj stanovnika, u odnosu na privredu, u odnosu na ono što je potreba tih, naravno, opština. Općina Kakan je u okviru javnog poziva za realizaciju kapitalnih projekata aplicirala za projekat izgradnje trotoara uz regionalnu cestu R466 i 445 s ciljem povećanja sigurnosti kretanja pješaka u saobraćaju. Mi smo aplicirali na nekoliko projekata. Jedan od projekata jeste uređenje trotoara na području regionalne saobraćajnice. Mi smo aplicirali za tri pozicije. To je jedna pozicija je u Donjem Kaknju, odnosno na onom mostu koji skreće prema samim Tičićima uz regionalu. Druga lokacija je od Karaulskog polja prema skretanju za Donji Kakanj. I treća lokacija jeste kod osnovne škole u Haljinićima, Brežanima, znači prema Haljinićima. Za te projekte odobrene je 80.000 konvertibilnih maraka. Još uvijek ne znamo tačno koliko su koje lokacije definisali da možemo isfinansirati. U okviru programa koji je namijenjen projektima rekonstrukcije i sanacije cestovne infrastrukture do značajnih turističkih mjesta na području Zeničko-Dobojskog kantona, općina Kakanj aplicirala je za projekat rekonstrukcije ceste Vrheblje-Ponijeri, mjesna zajednica Brnjic. Tu je odobreno 170.000 konvertibilnih maraka uz učešće lokalne zajednice. U oba projekta je planirano učešće i općine Kakanj. Ja očekujem, evo, sredstva su već doznačena, moram kazati, prebačena su na račun općine Kakanj. Ono što sada slijedi jeste pokretanje javne nabavke od strane Zavoda za planiranje i izgradnju općine Kakanj, a onda poslije toga je provedene javne nabavke ide i sama izgradnja ovih projekata. I ovi projekti koji će se realizovati značajno će unaprijediti cestovnu infrastrukturu na području općine Kakanj, za koje je vlada Zeničko-Dobojskog kantona izdvojila sredstva u iznosu od oko 250.000 konvertibilnih maraka. UNDP u Bosni i Hercegovini i vlada Zeničko-Dobojskog kantona potpisali su sporazum o zajedničkom ulaganju za rekonstrukciju 20 škola na području Zeničko-Dobojskog kantona. Sporazum ukupne vrijednosti 1 000 000 konvertibilnih maraka definiše uslove izgradnje, odnosno zamjene kotlovnica na fosilna goriva ekološki prihvatljivim gorivima. Realizacijom mjera utopljavanja školskih objekata na području Zeničko-Dobojskog kantona kroz projekat UNDP-a bit će smanjeni gubici oko 60% novca uloženog u zagrijavanje zgrada. Sa ovim sporazumom da će skoro biti pokrivene sve škole koje nisu faktički do sad kod kojih nije urađena dekarbonizacija. Ovo je vrlo važno, svjesni smo znači da evo, zelena energija je nešto što je važno, nešto što vidimo i svjedočimo da je Zenica najtopliji grad, da u tom smislu zaista moramo i štititi našu okolinu, ali i stvoriti što povoljnije uslovi i ambijent za sve naše učenike, za našu djecu. Zeničko-Dobojski kanton će financijski učestvovati sa nešto manje od 50% ukupnog iznosa, odnosno sa 460.000 konvertibilnih maraka, dok će se nešto veći iznos finansirati kroz UNDP u Bosni i Hercegovini. Što se tiče kompletnog projekta koji se realizuje zajedno sa Zelenim klimatskim fondom, a koji je zajednički realizuju UNDP i država Bosna i Hercegovina, radi se o iznosu od oko 122 miliona američkih dolara, što je značajan iznos uložen u te oblasti, a konačni cilj možemo reći da je smanjenje u iznosu od 2 miliona tona emisija ugljen dioksida,
a za Zeleniško-Dobojski kanton znamo da je jedan od rudarskih regiona sa velikom upotrebom uglja, tako da možemo reći da je ovo jedan od bitnih koraka unaprijed ka uvođenju novih i efikasnijih tehnologija. Projekat će obuhvatiti najmanje 20 školskih objekata na području Zeleniško-Dobojskog kantona. Cilj je da se u narednom periodu do grijne sezone provede procedura i da se završi najmanje 20 objekata u Zeleniško-Dobojskom kantonu, 20 škola, s tim da postoji mogućnost da ćemo i dodatnih škola još uraditi ukoliko ostane sredstava na tom kontu. Zavisi sad sve od cijena kako se budu kretale. Međutim, nije tu kraj. Mi ćemo nakon tih 20 škola u narednom periodu nastojati da sve škole koje postoje u Zeleniško-Dobojskom kantonu, a koje se griju na ugalj ili na lož ulje, zamijenimo novim kotlovima i uradimo ovu preventivu koja je zapravo naš zadatak koji ćemo morati u budućnosti htjeli i ne htjeli uraditi. Sporazum ukupne vrijednosti 1 000 000 konvertibilnih maraka definiše uslove izgradnje, odnosno zamjene kotlovnica na fosilna goriva ekološki prihvatljivim gorivima. Pratite Info IC u nastavku, pogledajte. Iskazana spremnost da se učine dodatni napori za poboljšanje uslova prelaska preko pružnih prelaza na području Kaknja. Stagnira broj zaraženih od morbila u Zeleniško-Dobojskom kantonu. Gradsko groblje uskoro ostaje bez prostornih kapaciteta. Vareš Classic Festival ove godine nudi brojne sadržaje. Neophodan oprez pri upotrebi klima uređaja. Načelnik općine Kakanj Mirnes Bajtarević održao je sastanak sa predstavnicima javnog preduzeća Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine. Razgovaralo se o načinima unapređenja i zaštite učesnika u saobraćaju na pružnim prelazima na području općine Kakanj. Potreba za unapređenjem uslova na pružnim prelazima na području općine Kakanj pojavila se u proteklom periodu, kada se na određenim pružnim prelazima u Kaknju desilo nekoliko saobraćajnih nesreća. Iz Željeznica Federacije BiH su iskazali spremnost da se učine dodatni napori za poboljšanje uslova prelaska na ovim pružnim prelazima. Poseban akcenat tokom razgovora stavljen je na pružne prelaze u Čatićima i Doboju, gdje je saobraćanje najfrekventnije. Najkritičniji pružni prelazi su u Čatićima i u Doboju. I naš akcenat razgovora jeste bio na ta dva pružna prelaza. Ono što ćemo uraditi u narednom periodu jeste potpisivanje ugovora sa Željeznicama, zajedničko ulaganje koje preko Zavoda za planiranje i izgradnju općine Kakanj svake godine imamo i pokušat ćemo uložiti i mi naša i oni njihova sredstva kako bismo uredili. Govorim sada o pružnom prelazu u Čačićima koji isto tako je propao, a podsjetit ću da je u proteklim godinama i taj pružni prelaz asfaltiran, kao i pružni prelaz koji se nalazi dole kod takozvanog objekta kave. Neki od prijedloga će biti rješavani u skorijem periodu, a za neke prijedloge je potrebno uraditi dodatne analize, utvrditi imovinsko-pravne odnose kao i nadležnosti u smislu održavanja infrastrukture te predložiti određena rješenja. Kako bi se smanjio broj nesreća i nezgoda na pružnim prelazima, potrebna je veća pažnja svih učesnika u saobraćaju, naglašava Bajtarević. Ostaje da vidimo sa pružnim prelazima u budućnosti šta da radimo ovima na kojima nema rampe. Naravno, insistirali smo da u slučaju da dođe do kvara na rampama, da se što prije kvarovi osposobe, odnosno da se urade kako bi rampe mogle funkcionisati, a na ovim pružnim prelazima moramo svi se uključiti. I učesnici u saobraćaju da obratimo na pažnju na horizontalnu, vertikalnu saobraćajnicu, na znakove koji su postavljeni, da se zaustavimo na znakom stop. Isto tako da izvršimo kresanje niskog i visokog rastinja koji se nalazi pored pruga, a onda da vidimo da li je uopšte tehnički moguće i šta to znači uvođenje novih sistema unapređenja zaštite na ovim pružnim prelazima gdje nemamo odnosno ovu rampu. Na području općine Kakanj nalazi se 5 registrovanih pružnih prelaza, a budući da se većina pružnih prelaza nalazi u naseljenim mjestima ili neposrednoj blizini naseljenih mjesta, sigurnost na pružnim prelazima od izuzetne je važnosti.
Prema podacima Instituta za zdravlje i sigurnost hrane Zenica, stagnira broj zaraženih od morbila u našem kantonu, a analizom procenata provakcinisanosti MRP vakcinom uviđa se da je došlo do povećanja obuhvata vakcinacije. Od početka godine do sada je na području Zeničko-Dobojskog kantona od morbila oboljelo 1458 slučajeva. I dalje je najveći broj prijavljenih oboljelih lica na području Zenice 662, dok je najmanje zaraženih evidentirano u Zavidovićima, istaknuto je iz Instituta za zdravlje i sigurnost hrane Zenica. Na području Zeničko-Dobojskog kantona u periodu od 1.1. do 15.8.2024. godine ukupan broj oboljelih od morbila je trenutno 1458 slučajeva. Prema pristiglim prijavama o zaraznim bolestima na području našeg kantona, najviše je prijavljen u Zenici 662 oboljela, u Kaknju 479, u Visokom 210 i u Zavidovićima 74 oboljela. Analizom broja vakcinisanih utvrđeno je da je do sada vakcinisano 61% djece raznih dobnih skupina, dok je revakcinisanost MRP vakcinom za isti period iznosila 24%. Iako se smanjuje intenzitet širenja epidemije morbila, dr. Kozica istakao je da je u narednom periodu neophodno pojačati stepen imunizacije. U protekle zadnje dvije sedmice nastavlja se stagnacija širenja epidemije morbila, ali još uvijek je potrebno pojačati intenzitet imunizacije protiv morbila kako bi se postigao obuhvat od 95%. Tako da imamo još nekih 30% da bi dosegli obuhvat od 95% i na taj način dobili kolektivni imunitet. Prema tome, još uvijek je neophodno da roditelji nevakcinisanu djecu dovedu na vakcinaciju kako bismo uspjeli da imamo taj jedan dobar kolektivni imunitet, štiteći zdravlje svog djeteta, na taj način ćemo štititi zdravlje i druge djece. Podatak da je vakcinisano 60% djece je dobar pokazatelj u borbi protiv širenja epidemije morbila i jedini način da ona u potpunosti stagnira. Posljednjih nekoliko godina na gradskom groblju Kakanje evidentan je nedostatak mjesta za ukop građana. Iako su iz pokopnog društva Zgošća Kakanji ranije upozoravali na nedostatak kapaciteta, do konkretnih rješenja nije došlo. Kapacitet se popunjava, a nove lokacije, ističu, još uvijek nema. Problem imaju i sa nedostatkom parking mjesta, koja su neophodna za vrijeme obavljanja sahrana kao i drugih vjerskih obreda. Prostor za ukop umrlih svih konfesija na gradskom groblju Kakanj prostire se na oko 11.500 metara kvadratnih. Obzirom da je kapacitet slobodnih mjesta 90% popunjen, iz pokupnog društva Zgošća Kakanj naglašavaju da je u narednom periodu neophodno iznaći nova rješenja, odnosno novu lokaciju za ukop građana Kaknja. Istaknuto je i da im je neophodna pomoć lokalne zajednice, obzirom da je djelatnost kojom se bave od javnog interesa. Popunjenost gradskog groblja je oko 90%. Tu su razne konfesije, znači što se tiče i katoličkog i muslimanskog i ostalih konfesija, i negdje oko 80 mjesta još je ostalo za popunjavanje gradskog groblja. Znam da do sada nije bilo nikakvih ni mogućnosti, a ni rješenja pozitivnih, tako da uistinu ne znamo što se tiče mjesta, položaja, da je situacija onakva kakva je bila i ranije, znači ništa se nije promijenilo. Mi uz parcelu koja se dodijela, pokupno društvo nema sredstava svojih da uradi infrastrukturu u kojoj spada putevi, voda, struja, znate sve što to pripada. I evo mi se duboko vjerujemo i nadamo da će općina imati razumijevanje da u skorije vrijeme, jer mi za možda godinu dana, dvije godine, nećemo imati novih grobnih mjesta, odnosno mezarja
tako da će doći u pitanje sahrana naših građana. Pokopno društvo problem ima i sa nedostatkom parking mjesta prilikom sahrana i dženaza. Nerijetko su automobili parkirani na trotoarima i na samom ulazu u groblje, te značajno otežavaju saobraćanje. Iako su postojale inicijative da se ovaj problem bar djelimično riješi, do sada nisu poduzeti značajni koraci. Mi smo voljni da čak i svojim sredstvima dijelom učestvujemo, ako ništa možda dijelom svojim radom, a i sigurno u trenutnoj situaciji na neki način bi pomogli toj gradnji. Imam ja informaciju da pojedini ljudi iz mjesne zajednice ovdje oko groblja žele da svojim učešćem urade parking prostor s gornje strane groblja. Pokopno društvo vodi računa i na najbolji način brine se o spomenicima onih koji počivaju u ovom groblju, te nastoji da i dalje sve bude uredno i čisto, naročito zbog onih koji posjećuju svoje umrle. Iz pokopnog društva Zgošća istakli su da će i dalje čuvati ono što im je povjereno, ali da trebaju pomoć lokalne zajednice kada je u pitanju nova lokacija za groblje. U proteklih nekoliko dana u okviru Vareš Classic Festivala i umjetničke rezidencije Zvezdane staze održano je niz koncerata i radionica, a gosti su renomirani umjetnici koji su po prvi put predstavili svoje pionirske umjetničke koncepte. Na koncertu održanom u Mijakovićima nastupili su internacionalni umjetnici koji su uživo interpretirali svoje kompozicije bazirane na auditivnim iluzijama uz pratnju različitih instrumenata. U sklopu umjetničke rezidencije Zvjezdane staze i Vareš Classic Festivala realizovano je niz koncerata, predavanja, audio šetnje, radionice u okviru kojih su se predstavili brojni domaći i međunarodni umjetnici uz popratna događanja obogaćena gastronomskom ponudom i upoznavanjem prirodnih ljepota i kulturno-historijskih bogatstava Vareša, Bobovca i okolnih sela. Na jednom od koncerata održanom u Mijakovićima nastupali su Roman Stoljar, Veronika Majer, Manuel de Lima Pessoa iz Brazila te violinistica i umjetnička direktorica Međunarodnog festivala kamerne muzike u Bosni i Hercegovini Vareš Classic Festivala, čiji je i pokretač Andreja Nikolić. Evo i ove sada 3 mjeseca što su rezidenti ovdje, mi također zajednički radimo i koncerte i različita predavanja, predstavljanja, putovanja u sklopu festivala i same rezidencije u jednoj prekrasnoj sinergiji sa samom lokalnom zajednicom, a i sa svim divnim umjetnicima evo, koji su nam došli sa svih strana svijeta. Belma Bešlić-Gal, pokretač muzičke rezidencije Zvjezdane staze, koja je smještena u jednom od najljepših bosansko-hercegovačkih sela Mijakovićima, u neposrednoj blizini srednjovjekovne tvrđave Bobovac, na jednom je mjestu okupila internacionalno renomirane umjetnike. Cilj je, kako je istakla, da doprinese kulturno-umjetničkom razvoju ne samo područja Vareša, nego i Bosne i Hercegovine. Ovo je pionirski projekat i vjerujte ne samo u kontekstu Bosne i Hercegovine, nego definitivno i regije, a iskreno da budem i internacionalno, nemamo često priliku da sretnemo projekte koji objedinjavaju sve ono što mi ovdje imamo. Znači i umjetničku rezidenciju u saradnji sa festivalom pri kojem djeluje i instrumentalni ansambl, onda recimo majstorske radionice. Imamo fantastične uslove kroz saradnju sa agrodomaćinstvom i Brišimović i cijelom zajednicom. Ljudi su, mještani su nevjerovatno gostoljubivi, onda svi su, ono što je veoma bitno naglasiti, nerijetko, kako bih rekla, intelektualna elita iz urbanih sredina ima jedan, kako bih rekla, da me niko pogrešno ne razumije, ali odnos tipa ne mogu to ljudi u ruralnim sredinama da shvate tu muziku. To je apsolutno netačno. Kad sam video ovu rezidenciju u Mijakovićima, zvučalo mi je jako egzotično. Srednja Bosna, srednjovekovni grad. I pomislio sam da mi treba iskustvo iz mog regiona. Iako mi je poznato, opet sam shvatio da imam još puno da naučim.
Mislim da je Andrejna i Belmina inicijativa svakako za podržati i vidjet ćemo sad teče rezidencija. Ja posmatram, upijam ovu sredinu i na kraju ćemo imati prezentaciju na Vareš Klasik festivalu. Partner u projektu je i udruženje Čuvari Bosanske krune Bobovac, a za stanovnike općine Vareš ova kulturno-umjetnička dešavanja novo su iskustvo koje će im zasigurno ostati u pamćenju. S druge strane, umjetnici iz različitih dijelova svijeta imaju priliku da istraživajući nepoznato stvaraju nove ideje koje će pretočiti u vrhunske kompozicije, poručeno je sa koncerta. Izuzetno visoke temperature ovog ljeta dovele su do značajnog povećanja upotrebe klima uređaja. Dok nam s jedne strane pomažu da rasladimo prostore u kojima boravimo, stručnjaci pak zbog prekomjerne i nepravilne upotrebe upozoravaju na njihovu štetnost. Jedan od najefikasnijih načina da uslijed visokih temperatura koje su zabilježene ovog ljeta snizimo temperaturu prostora u kojima radimo, boravimo, pa i vozimo se je upotreba rashladnih uređaja klima. Iako imaju određene benefite, stručnjaci ističu da je potrebno obratiti pažnju prilikom njihove upotrebe kako bi se izbjegle moguće negativne zdravstvene posljedice. Visoke temperature tokom ljeta, a u kombinaciji s nepravilnim korištenjem klima uređajima, mogu dovesti do ozbiljnih zdravstvenih problema, posebno kada dolazi do naglih promjena temperature prilikom izlaska iz rashlađenog automobila na vreo zrak, obzirom da u tom momentu dolazi do naglog sužavanja ili širenja krvnih sudova. Kao posljedica može se javiti ortostatska hipotenzija, odnosno nagla promjena temperature može dovesti do naglog pada krvnog pritiska, što uzrokuje vrtoglavicu, zamagljen vid, pa čak i gubitak svijesti. Posebnu pažnju prilikom upotrebe rashladnih uređaja, ističe doktorica Kuduzović, trebale bi obratiti osobe sa kardiovaskularnim problemima i hronični bolesnici. Kod osoba s postojećim srčanim problemima, ove promjene mogu izazvati dodatni stres na srce, povećavajući rizik od angine pektorisa ili srčanog udara. Također, termalni stres može izazvati pregrijavanje tijela, što može dovesti do toplotnog udara, stanje koje zahtjeva hitnu medicinsku intervenciju. Imajte na umu također da je jako važno redovno čistiti i servisirati klima uređaje, jer ukoliko ovo ne budete praktikovali, pod rizikom ste od mnogih bolesti, uključujući legionarsku bolest, gdje je riječ o tipičnoj atipičnoj upali pluća koju uzrokuje bakterija Leugenella pneumofila. Ukoliko se ipak koriste klima uređaj, potrebno je obratiti pažnju i temperaturu podesiti na nešto malo nižu u odnosu na onu u prostoriji, kako se ne bi osjetila drastična razlika. Izbjegavati direktno puhanje klima uređaja u vaše tijelo te ih redovno servisirati, kako bi se izbjeglo nakupljanje prašine koja loše utiče na zdravlje ljudi. Sve su ovo mjere, ističe doktorica Kuduzović, koje je potrebno poduzeti kako bi se smanjio rizik od zdravstvenih problema tokom ljetnih vrućina i osiguralo da klima uređaji budu korisni, a ne štetni za zdravlje ljudi. Pratili ste Info IC, hvala za pažnju i doviđenja.